4 godine sprovođenja strategije reforme javne uprave i dalje imamo samo nagoveštaje stvaranja efikasne javne uprave koje građani veruju. Rezultate reforme vrlo često se tumače kao formalna ostvarenja koja treba da zadovolje Evropsku uniju. Nesporno uložen napor i veliki broj realizovanih obaveza, nažalost, nisu dali očekivane efekte. U ovom ciklusu reforme nismo prešli ni pola potrebnog puta. Nažalost, iako politički moćno telo, Savet nije uspeo da materializuje tu moć i ostvari neophodan uticaj na poboljšanje procesa reforme javne uprave. Nedostajala je inicijativa Savjeta u smislu političke podrške procesu, a to je neophodno da se preduprede ili isprave greške u realizaciji reforme. Degradacija prava na slobodan pristup informacijama je svoj konačan oblik dobila u novom nacrtu zakona. Umjesto rada na otklanjanju brojnih manjkavosti koje su u praksi postojale, zakonodavac se opredijelio za sužavanje prava i ograničavanje prostora za kontrolu područja koja su osjetljiva na korupciju. Profesionalan i efikasan državni službenik nije postavljen kao stup procesa optimizacije, a javna uprava i dalje mahom predstavlja depo partijskih kadrova. Opštine se moraju suočiti sa lošim stanjem, varaju se oni koji misle da gledanjem kroz prste možemo pomoći opštinama.